Mrkonja Smajla Zahirovića. Mlade Nade i Dade Kurtaljevića. Šta je ovo dragao Dadule? Dado, Dado, pozdrav mala publika, jednim aplauzom publiko. Svoje Zahiroviće. Pomažali publiko, neće aplauzavu. Nade, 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 Nade i Mrkonja. Ima je Zahirović i starog Mrkonja, tako Zahiroviću. Aj dalje Kurtaljević, stara Goluba, potomci, jel tako? Neće, može završiti, počeo. Vlad, dojte na ovoga, ja već tamo. Nemer. To je Nemer. Gdje? Gdje si Ilija? Dobro. I Golub i Mrkonja! Nade, Nade, može li još jedan napun za publiko? Dado, Dado! Zna Dado šta će uzeti? Zna šta će naslediti staroga Goluba? Šampiona! Teške kategorije, nekada Bosne i Hercegovine! Šta će uzeti telo? Telo mi se ispalo. Jel teži crni? Ajde Golube! Ajde Golube! Ajde Golube! Ajde Golube! A te niste trebali. Molim vlasnika Tugova. Turan, Turan, pardon. O, 84-37-36. Stao kaže Arif, organizator na sred puta. Molimo vlasnika Turana. O, 84-37-36. Ako zna, moj tablič, mnogi ne znaju, ali ovo je miš moja, tako, stao je s vozilom na sred puta, neka pomeri svoje vozilo, hvala razumijevanju. Ako ne, onda će doći neko drugi da to pomjera, jer mora biti put prohoda. Poslije borbe ćemo sat vremena odmoriti i onda preostale borbe koje nam slijede. Imali smo 9 u prvom krugu, sada 7, to je 16, jel tako? I oprosto još 4 borbe, tako da ćemo odgledati ostalo. Biće, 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 ne možemo sad u toku borbe. Gledamo borbu između Goluba Dade Kurtaljevića Sanica, općina Ključ i Mrkonje Smajla Zahirovića Prijedor. Thank you.
Divini studio Čigoja, četiri rudara, narodni portal, Hamo, namike, prate, snimaju. Je sad uvredio! Svaka čast što se tiče ove borbe, što se tiče ovog svega, što se tiče pauze, malo ćemo se odmoriti, malo ćemo se osvježiti, a onda ćemo odgledati i ono ostalo što nam slijedi. Zato molim vas, odmorite se malo, uživajte.